Predsjednici Rusije i SAD Vladimir Putin i Joseph Biden razgovarali su putem videolinka na više tema. Od Ukrajine do cyberkriminala, saopštila je Bela kuća nakon razgovora dva lidera koji je trajao više od dva sata. Biden je, kako se navodi u saopštenju, izrazio ozbiljnu zabrinutost predsjednika Rusije u vezi sa gomilanjem ruskih trupa na ukrajinskoj granici. On je jasno dao do znanja da će SAD i njihovi saveznici odgovoriti oštrim ekonomskim i drugim merama na vojnu eskalaciju ako do nje dođe. Kako se dodaje, Biden je tokom razgovora potvrdio podršku suvereniteta i teritorijalnog integriteta Ukrajine i pozvao na deeskalaciju i povratak diplomatiji. Oba predsjednika su poručila svojim timovima da nastave sa radom. SAD će to činiti u tesnoj koordinaciji sa saveznicima i partnerima, saopštila je preslužba Bele kuće. Kako se navodi, Putin i Biden su razgovarali i o strateškoj stabilnosti, cyberkriminalu, kao i o zajedničkom radu na rešavanju regionalnih pitanja, uključujući i problem Irana. Sastanak je održan putem videolinka i bio je zatvoren za javnost. Novinarima je bio pokazan samo početak sastanka, gde su dva lidera pozdravila jedan drugog i razmenili nekoliko fraza. Sastanak je nastavljen u četiri oka.